Povodom petogodišnjeg rada Centra za kulturu Kostolac u okviru Milivojevih dana biće prikazana predstava Pazi šta želiš u režiji i adaptaciji Jana Maričića, a sljedećeg dana, tačnije 7. aprila, Kostolcu će se predstaviti nacionalni balet sa poznatim baletskim partiturama u izvođenju prima balerina i solista Narodnog pozorišta iz Beograda. Centar za kulturu je ovu manifestaciju sproveo u saradnji sa gradskom opštinom Kostolac. VD direktorka Jelena Šamanc najavila je predstojeći program. Centar za kulturu Kostolac je zvanična ustanova od značaja za naše građane i ona je ključni nosilac kulturnih i umetničkih dešavanja. Ove godine, ovog meseca, obeležavamo 5 godina postojanja Centra za kulturu Kostolac i samim tim smo hteli da nešto drugačije i nešto promenimo u našem programu i u našoj kulturi. Propratni program Milivojevih dana se dešava i kod nas. Predstave koje se održavaju ne ulaze u takmičarski program i one se dešavaju u sredu, 6. aprila. Tada ćemo prikazati, odnosno tada će se održavati Pazi šta želiš sa glumcima Radovanom Vujovićem i Aleksandar Radojičić, kao i Aleksandar Tomić. Učestvuju, rađena je predstava po motivima Liste za ljubav Norme Foster. Pozorišni reditelj Đorđe Makarević ispred Nacionalnog teatra pozvao je svu publiku iz Braničarskog okruga da prisustvuje jednoj nesvakidašnjoj gala večeri u Kostolcu. Pa, zahvaljujući mladoj perspektivnoj ekipi opštine Kostolac, mi ćemo se pojaviti, znači, da odigramo jedno gala baletsko veče koje je specijalno ne samo po tome što dolaze prvaci Nacionalnog teatra, znači same zvezde Narodnog pozorišta, već i po tome što će publika u Kostolcu imati prvi put priliku da pogleda najbolje odlomke iz svih baleta koje ta nacionalna kuća ima na repertoaru. Ono što je takođe divno jeste razmena, ta jedna kulturna razmena koja u stvari ne treba da ima granice i gde je i fantastično da ljudi iz Beograda imaju želju i volju da dođu i da manja mesta kao što je, na primjer, Kostolac naspram Beograda, ipak opskrbe sa svojim umetničkim darom i da ljudi uživaju u jednoj divnoj predstavi. Program će biti od sat vremena najlepših virtuoznih delova iz baleta. Tu će biti Don Kihot, biće Labudovo jezero, biće delovi iz predstave Ko to tamo peva. Znači, jedan mali sklop odabran, ali fantastičan, svih najboljih delova iz repertoara Narodnog pozorišta i zato se i zove gala veče, jer je nešto posebno.